Na graničnom prelazu Gradina nema zadržavanja putnika i vozila. Otvorene su tri trake, a tokom predstojećeg vikenda očekuju se veće gužve. U odnosu na isti period prošle godine, ove godine oko 200.000 vozila i 900.000 putnika manje je prešlo granicu sa Bugarskom. Zbog aktuelne situacije sa koronavirusom, procedure su različite na graničnim prelazima. U odnosu na prošlu godinu, trenutno granični prelaz Gradina je manje prešlo 900.000 putnika i, kao što ste pomenuli, 203.000 vozila. Očigledno je pad prometa, očigledno je da se manje putuje zbog COVID-a. Što se tiče naše granice, nema nikakve procedure. Ljudi su dobro upoznati sa posledicama i merama zaštite od COVID-a. Prilikom ulaska u Bugarsku popunjava se formular i to kasnije se prati situacija kod ulaznih putnika da bi moglo da se eventualno reaguje. Za sad, kod nas nema nikakvih problema. Trenutno na graničnom prelazu Gradina rade tri trake, nema nikakvog zadržavanja, a za vikend očekujemo veliku gužvu. Veliki problem će biti vjerovatno kad se spoje ulazna bugarska i naša izlazna traka, jer kod Bugara formular, popunjavanje formulara zahtjeva neko određeno vreme. Tako da možda zbog toga se napravi još veća gužva nego što je uobičajeno. A što se tiče letnjih gužve, mi smo na Gradini navikli na takve stvari, tako da je nama to uobičajeno u opisu posla. Granični prelaz Gradina prošle godine je prešlo 6 miliona putnika, samo u julu i avgustu po milion. Na Gradini putnici popunjavaju formular, dok na graničnom prelazu Kulata Promahonas na granici između Bugarske i Grčke, srpski državljani koji dolaze iz gradova žarišta korone prolaze posebnu proceduru. Zadržavanje na ovom graničnom prelazu je oko 3 sata, a kolona je u prepodnevnim satima bila duga oko 10 kilometara. Iz Bora smo i putujemo u Grčku, Platamon, na more. Nema nikakve bojazni od COVID-a, ipak ste se odlučili da iskoristite svoje vreme, odmor i krenete na put. Znači, prebolili smo COVID, pre dva meseca smo imali COVID i sad možemo da idemo na putovanje. U junu je na Gradini otkriveno 10 deviznih prekršaja sa oko 280.000 evra, a carinici su kod putnika nalazili i opojne supstance, kaže Petrov. Kako nezvanično saznajemo, tokom našeg boravka na graničnom prelazu Gradina kod jednog putnika, otkrivena je količina od oko 10 grama kokaina zamotanog u zelenoj salati u ručnom frižideru. Za televiziju Pirot sa graničnog prelaza Gradina, Vanja Mijalkov.